Hukić se bori za Nemačku kao Mark Hook, a 11 puta je uspešno branio titulu svetskog šampiona u cruiser kategoriji u verziji WBO. Sjajno sam fizički pripremljen, a snaga dostiže novi nivo. Eksplozivnost nikada nije dolazila u pitanje, a napredovao sam i u tehničkom i u taktičkom smislu. Arslan ne može biti bolji nego što je bio u našoj prvoj borbi. Sa 43 godine njegova karijera je na zalasku, a ja se primičem vrhuncu, rekao je Hukić. Arslan, koji također boksuje za Nemačku, zapretio je Hukiću da će mu preuzeti titulu. Osjećam se kao šampion svijeta od prve borbe sa Markom, koju sam u stvari ja dobio, sada je vrijeme da mu oduzmem pojas, rekao je Arslan. Hukić je svom protivniku poslao šaljivu poruku. Sanjaj, firate, ja sam šampion, ali pošto nisam bezosjećajan, fotografisao sam ti svoj šampionski pojas i potpisao sliku uz posvetu, rekao je Hukić. Borba između Hukića i Arslana održat će se 25. januara u Stuttgartu.